Novi vrtić površine 1700 kvadratnih metara u Šimanovcima krajem sljedeće godine moći će da primi i mališane koji se u ovom sremskom naselju nalaze na listi čekanja, ali i ostalu decu čiji roditelji rade u ovom delu Srema. Ovakvim potezima mi jedan mali kamen u tom veoma teškom mozaiku, veoma teške borbe za rađanje, za natalitet, za ostanak ljudi rešavamo i na ovaj način. Prilikom polaganja kamena temeljca istaknuto je da se realizacijom ove investicije rešava višedecenijski problem postojećeg objekta predškolske ustanove koji se nalazi na spratu zgrade osnovne škole. Mi imamo veliku industrijsku zonu i dosta ljudi van Pećinaca dolaze da rade. To su uglavnom mladi bračni parovi, preko 2000 ljudi dolazi i oni će kad završetkom ovoga objekta moće da ostave svoju decu da rade i da je po završetku rada ode kući. S obzirom da predškolska ustanova Vlada Obradović Kamen ima objekte u 15 naselja Pećinačke opštine, u Šimanovcima za sada jedino postoji lista čekanja. Trenutno u objektu u Šimanovcima ima upisano 164 dece, od toga 35 mališane na listi čekanja, a izgradnjom ovog objekta planiramo da ukinemo listu čekanja. Radove finansira pokrajinska vlada preko Uprave za kapitalna ulaganja, a vrednost prve faze radova iznosi nešto više od 66,5 miliona dinara, dok je ukupna vrednost ove investicije 120 miliona dinara.